Liebe Lungen, reagiere ein Positiv, Herr Rolski, Epsvet, Jon Jemaczke, Pijen, Nosi. Smatra seis madret im primie Romeu Robstock, Herr Rolski, Gepa, Ustrovedi Wind, Search, Tom Legendon, Botroi, Anapisao, Juje, Okroti, Sucut, Miesto. Rodine ne Positiv, Jesik, Atmo, Rubis, Kupa, Wolfgera, Vonebla, Ispassaua. UNESCO Ufle, Otkrite, UNESCO Velocatie. Dokumente i kulturne oblike u Niemaczko i Stroficzna piesma u 39 pustolowi Adolowi o Lubawi u Ojice Zmajewa Siegfrieda Premakciewi u Tuttoka Kraja Kriemhildi, Jedom Braku, o Siegfriedowoli smrti od Hagena i Kriemhildi o Osmeti u spomoć Tuttoka Kraja Etnela, co dowodi dopada u Tuttoka Kraja Krajewstwo, Epsetemei i Astami i Usmenim Predajama. Powiesa pozadina je pobieda Huna nad Burgundima 436 godine. Legenda sehe udoba se obe naroda u Europi. Bio je rašiven daleko izvan granica zemje dijem Skandinavije i Španjolske. U 16. stoljeću Nibelungen liet pada u zaborav. Moderna recepcija započela je 1755 godine kada je jedan od rukopisa Nibelungen liet ponovno otkriven u dvorcu Hohenems u Vorarlbergu, Austrija. U 19. stoljeću veliki se značaj pripisivao pjesmi o Nibelungzima kao nacionalnom epu. Richard Wagner ju je predio na opernu pozornicu u svojoj glazbenoj drami Prsten Nibelunga. Friedrich Hebel ju je obradio kao dramu. U 20. stoljeću je pjesniman nekoliko puta. Prvi put u nijemom filmu Fritza Langa u godinama 1922 do 1924. Čije je remek djelo Metropolis također uvršteno u registar svjetske dokumentarne baštine. UNESCO je u srpnju 2009 godine uključio plivu o Nibelungzima u registar sjećanje svijeta. Za indeks su odabrana tri najvažnija i najcijelovitija rukopisa Nibelungenlied. Münchenu, rukopisa, knjižnici opatije samostana St. Gallen u švicarskoj, rukopis B i državnoj knjižnici Baden u Karlsruheu, rukopis C.